potpredsednica Vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović prilikom današnje posete Laćarku obišla je radove na rekonstrukciji regionalnog puta kroz ovo selo. Krajnji rok za završetak radova, prema rečima Mihajlovićeve, 19. jul ove godine. Ovaj put u Laćarku je vrlo značajan zbog toga što čini mi se da se godinama čekalo na njega, 15 godina se čekalo na 5 kilometara, mnoge vlade su dolazile, političari otvarali gradilišta i nakon izbora uglavnom ta gradilišta zatvarali, tri puta koliko sam ja informisana. Mi smo bili ovde pre nekoliko meseci i iz razgovora sa građanima shvatili koliko je značajan ovaj put i krenuli u njegov rad, odnosno u njegovu rekonstrukciju. 300 miliona će koštati praktično rekonstrukcija ovog puta, a radovi će biti gotovi 19. jula. Sredstva u iznosu od preko 300 miliona dinara za rekonstrukciju ove deonice u dužini od 5,4 km obezbedila je Vlada Republike Srbije preko javnog preduzeća Putevi Srbije. Putevi Srbije su izdvojili 320 miliona dinara za rekonstrukciju ovog dela puta, znači u pitanju od oko 5 km. Vidite, znači radovi su počeli, ovo je ozbiljna rekonstrukcija, malo problemi, znači izvođači imaju zato što što rade pod saobraćajem. Nadamo se da će i sigurno će završiti do 19. jula. Gledat ćemo, ako budemo mogli, pošto je ovdje veliki saobraćaj, kad budemo radili završni sloj asfalt-betona, da uradimo, da ne bude saobraćaj, da bi uradili kvalitetno. Ovaj put, znači kao što sam rekao, baš se radi ozbiljna rekonstrukcija i kad se završi ovaj put može da traje minimum 30 godina. Gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović nije skrivao zadovoljstvo što se jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u ovom delu Srbije upravo odvija u Laćarku. Moderna saobraćajnica i ovo je primer zajedničkog delovanja i javnog preduzeća Putevi Srbije, Vlada Republike Srbije i lokalne samouprave, gde je svako iz svog domena našao sredstava, mogućnosti i znanja da ovo reši na korist građana Laćarka, ali ne samo Laćarka. Ovde 20.000 stanovnika Mitrovice je direktno povezano sa ovim putem i to dovoljno govori o njegove frekventnosti, da zanemarimo da on vodi prema granici sa Bosnom. Mislim da značaj ne samo logistički s aspekta lokalnog stanovništva, nego ogroman ekonomski značaj. Rekonstrukcijom ovog putnog pravca u mnogome će biti olakšana komunikacija kako meštana Laćarka, tako i Sremske Mitrovice, kao i okolnih mesta sa magistralnim i regionalnim putnim pravcima.